Fudbalski klub Novi Pazar savladan je od ekipe Radničkog iz Niša rezultatom 2:1. Golove za Radnički postigli su Stojiljković u 14. i Pejović u 29. minutu, a za Novi Pazar strelac je bio mladi Ervin Kurti u 88. minutu meča. Ipak, plavi oštećeni kod dosuđenog 11-terca za Radnički. Bek Novog Pazara Sise očistio loptu, ali je sudija ipak pokazao na bijelu tačku. Prvo poluvreme, dosta smušeno, dosta slabog duela, dosta slaba kontrola lopte i registrovalo se sa 2-0 za domaćina. Domaćin je znalački to iskoristio, ima dosta iskusnih igrača koje mi nisu mogli u tom periodu sačuvamo. Nekim promenama na poluvremenu i daljem toku igre smo uspostavili neki balans i kako je vrijeme odmicalo, odigrali onako kako treba. Dali smo gol, imali smo možda koju polu priliku, ali i Radnički je svoje prilike promašio. Trener Radničkog nakon meča pohvalio ekipu Novog Pazara i izrazio očekivanje da će na domaćem terenu ostvariti dosta bodova. Disciplinovana ekipa, jasno gleda utakmicu i sa Metalcem i sa Partizanom. Znali smo da ćemo imati problem kad izgubimo loptu, da će oni to znalački da koriste, međutim pravili smo te sitne prekide da ne dođemo u situaciju da nam šutiraju na gol i kad naravno ne iskoristiš svoje šanse, to je fudbal. Desi se taj šut, odbijena lopta i gdje onda zadnjih 5 minuta već nastane, da kažem, neka fudbalska dinamika gdje mi gledamo da sačuvamo go, a Novi Pazar da postigne još jedan. Tako da svu sreću želimo nastavku prvenstva, mislim da će kući da imaju jako ozbiljnu ulogu i da će da prave dosta problema i da osvoje dosta bodova kod kuće i ponavljam opet želim sve najbolje u nastavku prvenstva. Poslije nekompletno kola, šestoplasirani Radnički ima 6 bodova, dok je Novi Pazar na 12. poziciji i ima 3 boda. Novi Pazar će u sljedećem kolu biti domaćin Ivanjičkom Javoru, a Radnički će dočekati ekipu Mačve iz Šapca. Sportski direktor fudbalskog superligaša Novog Pazara Emir Bihorac rekao je da je taj klub dovođenjem ofanzivnih veznih igrača Stefana Milosavljevića i Luke Mičića najvjerovatnije završio sa aktivnostima u ljetnjem prelaznom roku. Milosavljević, star 28 godina, je donedavno bio u Radničkom iz Niša, a prije toga igrao je u Mačvi, Makedonskom Sileksu, Lučanskoj Mladosti, Zemunu, Borcu iz Bivolja, Mađarskom Putnoku i Matičnom Napretku iz Kruševca. Mičić, star 25 godina, je posljednji angažman imao u Radniku iz Surdulice, dok je ranije nastupao za Bačku, BSK iz Batajnice, Radnički iz Nove Pazove, Inđiju i Dunav iz Starih Banovaca.